Očekivano seriju trening utakmica košarkaši Pirota počeli su pobedom protiv Napretka iz Kruševca rezultatom 94-87. Susret su zbog lakših povreda propustili Đonlić, Matović i Dimitrije Đorđević, ali i pored toga naš tim dominirao i vodio od prvog do poslednjeg minuta utakmice. Imajući u vidu u kojoj su fazi priprema obe ekipe, može se reći da smo gledali dobru košarku, na momente čak i izuzetno atraktivnu. Najefikasniji u našoj ekipi bio Dušan Filipović sa 26 poena. Borko Đorđević je postigao 12, a zaprženu rolu imao i Novajlija Balović. Postigao je 13 poena. Utisci su sjajni, jako sam zadovoljan što je Pirot moja ekipa ove godine. Šta da kažem, stvarno je lepo igrati ovde i ovako na prvoj utakmici je bilo dosta publike, želim da im se zahvalim i da ih pozovem da svako naredno dolaze u što većem broju. Grad kao grad mi se jako sviđa, ja sam prvi put ovde i šta da kažem, mislim super sve. Ako se pojutru dan poznaje, ljubitelji košarke u Pirotu će ovoj sezoni uživati u atraktivnoj igri. Igramo efikasno, kao što vidite, sa velikim brojem poena, tako će da se igra cele sezone, to je sigurno tako selektirana ekipa. Nisam zadovoljan sa odbranom, međutim i u ove tri nedelje još nismo ni radili nešto definisano odbranu, još pokušavamo, još se snalazimo jedan na drugog, tako da će biti to sigurno kako treba. Treba reći da su juče zapaženu partiju pružili i mladi igrači Ignjatović, Stanković, Stefanović i Vasić. Neću nikog da je izdvajam, kad god budu dobro trenirali i kad god budu dobro radili, sigurno će imati minutažu, to je sigurno. Oni momci vredno rade, da kažem, dobili su minutažu, bit će to sigurno minutaži u budućnosti da mi možemo da računamo na njih kako treba. Već sutra košarkaški klub Pirot igra novu trening utakmicu. U gostim dolazi ekipa Fair Play iz Niša. Susret u hali K počinje u 18.30.